Gradski štab za vanredne situacije grada Smedereva na sednici održane u ponedeljak 9. marta izglasao je ukidanje vanredne situacije na delu teritorije u mesnoj zajednici Saraorci. Svi vodotoci na teritoriji grada Smedereva su u opadanju, voda se povlači u korita i kanali se prazne, kao i voda iz plavljenih dvorišta. Ugroženima je dostavljena pomoć u paketima hrane preko Crvenog krsta, a javno komunalno preduzeće Vodovod cisternama isporučuje pijaću vodu. Gradski štab za vanredne situacije grada Smedereva je naložio bakteriološko ispitivanje bunarske vode, a zatim i dezinfekciju bunara i poplavljenih objekata. Razmatrana je sanacija i buduća prevencija. Doneta je odluka da nadležne inspekcije sankcionišu osobe odgovorne za zatrpavanje odvodnih kanala.